a u ovom turbulentnom postizbornom periodu pred Bosnom i Hercegovinom mnogo je zadataka koje je neophodno ispuniti. Bliži se vrijeme konačne odluke da li će Evropska komisija našoj zemlji zvanično dodijeliti status kandidata. U fokusu su reformski zakoni za koje do sada nije bilo volje. Kako će to nova parlamentarna većina riješiti? U priči Mateje Jerković. Pred novoizabranim funkcionerima mnogo je posla. U vrhu prioriteta izmišljenja Evropske komisije nalaze se zakoni o VSTV-u, sudovima u Bosni i Hercegovini, sukobu interesa i javnim nabavkama. Bosna i Hercegovina je krajem augusta usvojila zakon o javnim nabavkama, a na stolu se i dalje nalaze preostala tri. Sporazum o Smorke i HDZ-a kao jedan od prioriteta podrazumijeva i ubrzanje procesa integracija ka punopravnom članstvu u Evropskoj uniji. Pred nama je naravno jako puno posla u realizaciji svih mjera i aktivnosti koje su definirane u okviru 14 prioriteta. Riječ je dakle o 115 prioriteta, o desetinama mjera koje idu upravo u pravcu. Naglašava da ćemo svjedočiti sasvim drugoj vrsti pristupa politici te aktivnijem i efikasnijem radu nego što je to bio slučaj posljednje 4 godine. Sa druge strane, iz Instituta za federalizam u Švajcarskoj poručuju da je itekako zanimljiva i sama dinamika predstavljanja sporazuma o Smorke i HDZ-a, jer se čini da je Čović preuzeo vodstvo. Biće zanimljivo vidjeti da li su stranke poput SDP-a naučile lekciju iz prethodnih perioda kada su bili u vlasti sa više nacionalističkih partija, jer to obično nikad ne završi dobro za umjerenije stranke. Zar ne? Oni su obično ti koji gube. Ne bi se iznenadio da Smorka ima dodatne amandmane kada se radi o zakonima koje je potrebno usvojiti, jer je i usvojen i zakon o javnim nabavkama pod kritikama. Mnogi tvrde da ne rješava probleme. Smatra i da postoji zabrinutost unutar Smorke da, iako se čini da postoji politički zamah, ono što vidimo nije stvarna promjena. Iz nevladinog sektora upozoravaju da zakon o javnim nabavkama neće postići ključni efekat, a problem možemo očekivati i sa drugim zakonima. Trenutni prijedlog zakona o sprečavanju sukoba interesa na državnom nivou je nažalost lošiji od onog koji je odbijen u maju tekuće godine i od ovog koji je trenutno na stazi. Pored toga što se predlaže na primjer ukidanje brojnih ograničenja za izabrane zvaničnike, čak se uvode i neka manja ograničenja od postojećih. I prijedlog zakona o sudovima u Bosni i Hercegovini daje sudu Bosne i Hercegovine već postojeće, čak i manje nadležnosti. Ipak, Ožegović se nada da će novi zakon o VSTV-u doprinijeti većoj nezavisnosti ovog tijela. Uvjeren je da će se na sva tri zakona raditi brže, jer postoje i već jasni pritisci i međunarodnih institucija i organizacija. Josip Grubeša, ministar pravde naše zemlje, kaže da je nakon višegodišnjeg rada na tekstu nacrta zakona o sudovima, radna verzija teksta dostavljena Venecijanskoj komisiji i drugim relevantnim institucijama. Zakon o VSTV-u također je u proceduri.